Javno preduzeće Sportski poslovni centar Vojvodina obaveštava javnost da u ponedeljak 7. jula počinje letnja sezona kupanja na zatvorenim bazenima Sportskog centra Futog. Posetioci će tokom leta koristiti bazene prema sledećem rasporedu. Od 11 do 18 sati građanska smena svaki dan. Utorkom i četvrtkom od 8 do 9 časova penzioneri uz penzionersku karticu. Dnevna ulaznica za odrasle iznosi 350 dinara radnim danom i 450 dinara vikendom. Deca do 12 godina plaćaju 250 dinara. Poludnevna ulaznica posle 15 sati iznosi 300 dinara. Najavljene organizovane posete dece predškolskog i školskog uzrasta, minimum 15 osoba, cena dnevne ulaznice je 200 dinara. Set karata od 20 ulaznica za odrasle iznosi 6.500 dinara, a za decu 4.000 dinara. Sezonska karta, neograničeni broj dolazaka, za odrasle iznosi 11.500 dinara, a za decu 8.000 dinara.